za učešće u takmičarskoj večeri drugog po redu World Music Festivala Zeman i nagradu Glas Zemana pristigle su rekordne 54 prijave. Pred selekcijom, odnosno pred selekcionom komisijom, je težak zadatak odabrati 10 finalista koji će se za nagradu nadmetati 17. augusta na festivalu u Novom Pazaru. Ako zgrešam, neka izgovoram. Ovogodišnji festival Zeman donosi čulno sinergičan sadržaj, 4 koncerta, 3 interaktivne radionice kao i takmičenje za nagradu Glas Zemana. Festival će se u Novom Pazaru kod Kule Motrilje održavati od 15. do 17. avgusta. Zadovoljan, ali ne iznenađen, tako velikim interesovanjem je i direktor Novopazarskog kulturnog centra Husein Memić. Ne postoji segment na koji nismo računali. Od dva tonca koja nam dolaze sa strane, jedan nam dolazi iz Hrvatske, drugi nam dolazi iz Bosne, sve su to ljudi koji rade sa velikim zvezdama. Imaćemo ozbiljan orkestar, jedan deo iz Sarajevske filharmonije će biti upotpunjen sa još nekim kvalitetnim izvođačima sa prostora Bosne i Hercegovine. Zapravo nešto što je apsolutno jedan veliki profesionalizam u svim sferama. Čak smo vodili računa da se unajmili smo osobu koja nam vodi i celu medijsku kampanju, tako da vidite i sami da ne postoji dan, a da ovaj marketing vezan za festival Zeman, to jest World Music Fest Zeman, ne bude propraćen na jedan vrlo profesionalan način. Neko ko se brine o 54 prijave, zaista rekordan broj, nismo. Prošle godine smo imali 15 prijava, ove godine 54 prijave. Mirza Ređepagić, koji je muzički direktor, i Kenan Mačković vredno rade, verujte da mi svaki dan zovu. Toliko kvalitetnih prijava, treba izabrati 10. Mislili smo da ove godine idemo sa nešto više kandidata, zaista je neverovatno koliko je veliki broj kvalitetnih izvođača. World Music Fest Zeman će biti otvoren koncertom Damira Imamovića i Vasila Hadžimanova 15. avgusta u 20 časova u gradskom parku kod Kule Motrilje. Festivalu se ove godine pridružuje i slovenačka grupa Sentido, treći muzički nastup umjetnika iz Ankare, Mavi Sijah, pod nazivom Od Andaluzije do Anadolije, predstavlja sintezu flamenka i tradicionalne turske narodne muzike.